Sjedim preko puta terminala 7 riječkog pristaništa. Vrijeme najblaže rečeno čudno za novembar. Majica kratkih rukava i lagani duks. Ispijam kafu i čitam knjigu Sunce ovog neba Vladimira Pištala. Sarajlije koji živi u Americi, a kojeg sam imao čast upoznati i družiti se s njim na književnom festivalu na pola puta ove godine u Užicu. Divan festival koji okuplja sjajne likove, čije likove čitamo u knjigama. Između časova književnosti i večernjih čitanja našlo se vremena i gledati utakmicu Lige prvaka Liverpool-Roma s Borisom Dežulovićem, Nenadom Veličkovićem i Mustafom Zvizdićem. U Rijeci sam gost filmskog festivala Uhvati film. Sobu dijelim sa slovenačkim novostečenim prijateljem. Ekipa koja organizuje ovaj jedinstveni festival koji tretira filmove osoba s invaliditetom sjajna je i ugođa je potpuno. Putujući je to festival koji se dešava u različitim terminima u Rijeci, Banja Luci, Kotoru i Novom Sadu, u kojem sam gost bio prije 2 mjeseca, uživajući na sličan način na obalama Dunava. Razmišljam da sutra skočim do Rovinja na kafu. Mirza javlja da smo dobili odobrenje za dokumentarni film koji radimo u Foči i Maoči i da planiram put krajem novembra. Miro sa Šipana pita jesam li za 2 vikenda u Sarajevu. Dolazi s prijateljima iz Dubrovnika u Sarajevo pa da se vidimo. Odgovaram da sam taj vikend u Sarajevu, problem je bio sedmica prije, jer imam dogovorenu medijsku radionicu u Posušju i tribinu o obrazovanju u Brčko. Spanjom u Banoviću u prvoj sedmici decembra. Nakon toga Zenica i možda Tešan. Slađo javlja da će honorari biti, ako sve bude kako treba, do kraja ovog mjeseca. Na BH medijima političari o mom trošku zarad mog dobre interesa, između ostalog i nacionalnog, u cilju evropskih integracija, mobilnosti i perspektiva budućih generacija, komentarišu odluku Centralne izborne komisije o donošenju podzakonskog akta o popunjavanju Doma naroda koji nisu donijeli. Mandati trebaju biti raspodijeljeni uz princip da iz svakog kantona bude delegiran najmanje 1 Bošnjak, Hrvat i Srbin ukoliko je izabran u kantonalnu skupštinu, dok druga varijanta taj princip izostavlja. Također, akt mora definisati dilemu o tome na osnovu kojeg popisa stanovništva će biti vršeno provođenje izbornih rezultata, onoga iz 1991. ili 2013. godine. Vrijeme, najblaže rečeno, čudno za novembar. Ipak ću sutra skočiti do Rovinja na kafu.